Strategija ruralnog razvoja predstavlja razvojni dokument koji daje smernice i posticaje za budući razvoj lokalne zajednice u okviru regiona koji obuhvata La Grupa Fruška Gora-Dunav. Nakon održane zajedničke SWOT analize na objektu Altos na Fruškoj Gori, sledi dalji postupak u lokalnim zajednicama, članicama LAG-a, kaže menadžer projekta iz opštine Šid, Željka Jarić. Naredni koraci u izradi lokalne strategije ruralnog razvoja Fruška Gora Dunav lokalne akcione grupe je određivanje indikativne liste prioritetnih projekata za sve tri opštine, kao za Beočin, tako i za opštinu Šid i za Bačku Palanku, Neštin i Vizić. Znači, pripadnici privatnog, javnog i civilnog sektora će imati sastanke u svojim opštinama kako bi odredili listu projekata koji će ići u tu lokalnu strategiju ruralnog razvoja. Nakon toga sledi i odabir od strane komisije LAG-a prioritetnog projekta, jednog mini koji će ići kao prijavljen projekat za upravu za agrarna plaćanja i finansiranje od strane Ministarstva poljoprivrede, ako naravno prođe ocenu i bodovanje od strane iste. Prema utvrđenim rokovima, postupak izrade strategije ruralnog razvoja za period 2020-2023. LAG grupe Fruška Gora Dunav treba da bude okončan u novembru mesecu ove godine.